Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić prisustvovao je početku izgradnje železničke obilaznice oko Niša, koja je deo projekta modernizacije i rekonstrukcije pruge Niš-Dimitrovgrad na trasi železničkog koridora 10. Putovaće se železnicom od Beograda do Niša za sat i 40 minuta, a od Budimpešte do Niša samo 4,5 sata, rekao je Vučić. Vučić je rekao da će razvoj železničkog saobraćaja da podigne Niš, ali i celu Srbiju. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je da javno preduzeće Putevi Srbije je završilo zamenu saobraćajne signalizacije na bivšem autoputu kroz Beograd, koji je sada obeležen u skladu sa novom kategorizacijom ovog puta, pošto je na osnovu uredbe vlade Srbije postao motoput. On je dodao da sada maksimalna dozvoljena brzina na državnom putu kroz Beograd M11 iznosi 100 km na sat na pojedinim deonicama predmetnog puta, a u zavisnosti od saobraćajnih uslova i manje. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije presretačem su zaustavili 31-godišnjeg vozača koji je na autoputu Ruma-Šabac vozio brzinom od 246,6 km na sat, dok je maksimalna dozvoljena brzina na toj saobraćajnici 130 km na sat. Vozač je isključen iz saobraćaja i protiv njega je podneta prekršajna prijava zbog nasilničke vožnje. Plaža Venecija, omiljeno mesto za osveženje i rekreaciju u Starim Banovcima, uskoro će zasijati novim sjajem. Opštinske vlasti u saradnji sa mesnom zajednicom Stari Banovci i javnim komunalnim preduzećem Čistoća, javnim komunalnim preduzećem Vodovod i kanalizacija i privatnim preduzećem Karin Komerc, koje je obezbedilo pesak kao i bager koji je taj pesak rasporedio po obali, započeli su uređenje ove popularne plaže sa ciljem da posetiocima pruže lepo iskustvo i u fazu mira tokom letnjih dana. Zbog samih neodgovornih ljudi koji su izlomili već postavljene tuševe ove sezone, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija doniraće 3 tuša za tuširanje, dok će Čistoća doneti kontejner za odlaganje smeća. Na samoj plaži imamo i kante za smeće koje će radnici Čistoće redovno prazniti, ali također i uređivati plažu i čistiti je, izjavio je Radislav Savić, predsednik mesne zajednice Stari Banovci. Veliki broj ljudi posjeti ovu plažu, što svedoči o njenoj izuzetnoj popularnosti, a svojim novim uređenjem Venecija će biti spremna da i ove sezone bude omiljena destinacija za sve. Raspored učenika po srednjim školama objavljen je juče nakon drugog upisnog kruga. Sve 3 srednje škole u Staroj Pazovi su zadovoljne brojem upisanih učenika i od septembra će biti formirano onoliko odeljenja koliko je bilo po planu i programu. U ekonomsko-trgovinskoj školi Vukaradžić su, kao i prošle godine, popunjena sva mesta posle drugog upisnog kruga i ovu školu će pohađati maksimalnih 196 učenika. Tehničku školu je upisalo ukupno 183 đaka, te je ostalo samo 10 slobodnih mesta. U Staropazovačkoj gimnaziji Branko Radičević, koja prima 112 učenika, posle drugog kruga upisano je još 17, pa je to ukupno 93 budućih gimnazijalaca, tako da će od septembra biti formirana sva 4 predviđena odjeljenja. Koncert Čuvara tradicije pod nazivom To se voli doneće sutra uveče u Staroj Pazovi raznovrstan program narodnih pesama i igara, amatera iz opštine, ali i gostiju iz Australije. Njihov nastup u Staroj Pazovi realizuje se u okviru turneje po Srbiji, a organizatori su Savez amatera i KUD Branko Radičević. Raznovrsnom programu doprineće izvođački ansambl KUD Branko Radičević, deči ansambl folklornog ansambla Dukat, folklorni ansambl Klasijes, KUD Hero Janko Čmelik, ženska pevačka grupa Milojke i Narodni orkestar Đerdan iz Stare Pazove. Također, dve dečije grupe KUD-a Slavko Gajin iz Vojke i pevačke grupe Okut Sveti Sava iz Nove Pazove. Koncert počinje u 20 časova u pozorišnoj sali, a ulaz je slobodan.
Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab promjenjivog pravca, a samo još ujutru i prepodne u Banatu i Donjem Podunavlju umeren do jak jugoistočni vetar, najniža temperatura od 14 do 23, a najviša dnevno od 32 do 35 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.